Najveća potražnja bila je za banjama Prolom, Lukovskom, Vrnjačkom, Sokobanjom i banjom Koviljača, kao i za planinama Tarom, Kopaonikom, Zlatiborom, Divčibarama i Starom planinom. Akciji su se u najvećem broju odazvali penzioneri i to čak 70% njih. Rezultate ove akcije, analizu struktura turista, njihove sugestije kao i sugestije ugostitelja, prihode po osnovu boravišnih taksi, po osnovu PDV-a, nadležni državni organi će analizirati i to će biti osnova da se na vreme planiraju slične aktivnosti za narednu kalendarsku godinu. Rok za prijavu za vaučere je produžen kako bi se turistička sezona produžila na oktobar i novembar. Građanima su na raspolaganju 244 ugostiteljska objekta u Srbiji, koja su se prijavila na konkurs, a njihov spisak mogu pročitati na internet stranici Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija. Korisnik na šalteru pošte pored prijave treba da priloži fotokopiju lične karte, potvrdu o rezervaciji smeštaja za najmanje 5 noćenja, na koja mora stajati da je period rezervacije od 1. avgusta do 20. novembra ove godine, kao i potvrdu o sticanju prava po nekom od kriterijuma za dodelu vaučera. Vaučere mogu dobiti penzioneri, zaposleni sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje, korisnici prava na dodatak za pomoć i negu drugog lica, zaposleni i ratni vojni invalidi, čija primanja ne prelaze 60.000 dinara. Pošta prijave šalje ministarstvu, a korisnicima koji po kriterijumima budu ispunili uslove za godišnji odmor sa popustom, putem pošte bit će dostavljeni personalizovani vaučeri preporučenom pošiljkom. Da podsjetimo, Vlada Srbije je 18. juna usvojila uredbu o uslovima i načinu dodele sredstava za podsticanje razvoja domaćeg turizma, koja predviđa podelu vaučera za subvencionisano korišćenje usluge smeštaja u ugostiteljskim objektima u Srbiji.